Za početak vas najljepše pozdravljam. Imam jedno ugodno zadovoljstvo i čast, a to je da u prostorima gradske organizacije HNS-a imamo mogućnost predstaviti našeg kandidata za Europarlament, to je gospodin Jozo Radoš. Ali osim predstavljanja gospodina Joze Radoša u kampanji za ulazak u Europarlament, iza stoje mladi ljudi, mlađi ili ne baš tako mladi, ali neće se oni uvrijediti, ali to su buduće snage HNS-a u gradu Zagrebu. Grad Zagreb i HNS su prirodno vezani jedan uz drugog. HNS je stranka čije prirodno okruženje je grad Zagreb. I iz tog razloga HNS želi u gradu Zagrebu participirati znatno više nego što to čini danas. Da bih to mogli ostvariti, mi smo ozbiljno se prionili poslu. Formiramo tim koji će propagirati politike, HNS-ove politike u gradu Zagrebu. Ali da ne pojedem prostor cijeli vezan uz ono što je današnja tema, današnja tema je da pokažemo da je HNS snaga, politička snaga grada Zagreba koja će se, kako ide vrijeme, sve više i više pokazivati na političkoj sceni ovog našeg grada, progovarati o problemima grada, progovarati o onima problemima koji su vezani i uz interes HNS-a, ali tema današnje konferencije, kao što je uvodno rečeno, je Europarlament i izbori. Dakle, nalazimo se u procesu kampanje, bez obzira da li se ona zove predkampanja, kampanja, to je manje važno, ali nalazimo se u procesu gdje mi svog kandidata koji je na koalicijskoj listi na broju 3 predstavljamo gradu Zagrebu, predstavljamo našim članovima, ali ono što je još puno važnije, predstavljamo simpatizerima. Sa programom, sa idejom, sa onim što naš kandidat treba, hoće i može biti u Europarlamentu i predstavljati interese svih građana Hrvatske, a danas ćemo govoriti o tim interesima koje grad Zagreb ima i gdje naš kandidat, gospodin Jozo Radoš, može zastupati ne samo interese svih Hrvata, nego interese grada Zagreba u Europarlamentu i otvoriti mogućnosti, onako kako se to popularno zovu, niše, da i grad Zagreb, kao i druge prijestolnice Europe, budu na toj slici europskoj kao grad koji aktivno sudjeluje u svim procesima i koristi sve prilike koje Europska unija nudi. Ono o čemu ćemo govoriti, o čemu će gospodin Radoš govoriti cijelo vrijeme je zapravo o prilikama koje naši građani imaju i prilikama koje trebamo iskoristiti samim tim što je Hrvatska članica doma. Dakle, jedna od članica ravnopravna u Europskoj uniji, ali one prilike koje trebamo vidjeti koji je to interes građana, a Jozo Radoš je taj koji će zasigurno najbolje zastupati naše interesi naših građana, prvenstveno građana grada Zagreba, onda i Hrvatske u tom cijenjenom velikom europskom domu.